Skupština opštine Pale donijela je nedavno odluku o radu nedjeljom apoteka na području naše lokalne zajednice. Što zapravo podrazumijeva ova odluka, razgovarat ćemo večera sa našim i vašim gostom, predsjednikom Skupštine opštine Pale, gospodinom Stefanom Stajičićem. Stefane, dobroveče i dobrodošli u naš studija. Dobroveče i vama i vašim gledalcima. Evo, rekoh na početku, dakle, na prethodnom zasjedanju lokalnog parlamenta donesena je upravo ova odluka, ali evo da nam vi malo bolje pojasnite i objasnite zapravo na šta se ona odnosi i jednostavno o čemu je riječ. Kao što ste već rekli, na posljednjoj redovnoj sjednici Skupštine opštine Pale, Skupština je usvojila dopunu odluke o određivanju radnog vremena pravnim licima i preduzetnicima na području opštine Pale. Ta dopuna se odnosila na rad apoteka nedjeljom koji je bio definisan na taj način da naši sugrađani nisu imali dežurnu apoteku nedjeljom. U prethodnom periodu u razgovoru sa građanima i osluškujući njihove potrebe uvidjeli smo da pogotovo u toku turističke sezone, pošto vikendom je najveći broj tih smjena turista, javlja se i potreba za dežurnom apotekom nakon redovnog radnog vremena. Uz konsultacije sa vlasnicima apoteka i zaposlenima u Palama, odlučili smo se da donesemo odluku kojom ćemo definisati sam rad apoteka nedjeljom. Od sada u Palama neće raditi sve apoteke, kao što je to bio slučaj do sada. Radit će samo jedna apoteka. Ta apoteka će imati redovno radno vrijeme kao što je imala do sada, primjera radi do 13 časova, a od 13 do 24 sata ta apoteka će biti u pripravnosti. Na koji način će funkcionisati? Postojaće dežurni telefon koji će biti jedinstven za sve apoteke u opštini Pale i u slučaju nekih hitnih apotekarskih usluga, dežurni radnik će po pozivu iz hitne medicinske pomoći otvarati apoteku i izdavati lijekove pacijentima. Na taj način smo riješili jedan malo duži problem koji se već duže vremena pojavljuje u našem gradu, gdje su naši sugrađani, pogotovo vikendom, morali da idu po te neophodne lijekove u samo federalno Sarajevo ili istočno Sarajevo. Samo još jednom da ponovim zbog naših gledalaca, dakle, redovno radno vrijeme će biti nedjeljom, a uz to će biti i dežura, je li tako, po potrebi? Tako je. Svaku nedjelju će biti dežurna samo jedna apoteka. Ostale neće raditi. Tu smo vodili računa i o zaposlenima u apotekama, gdje će oni dobiti još jedan slobodan dan, što vjerujem da svima znači u ovom nekom brzom vremenu gdje svi živimo i radimo jako mnogo. Radnicima će zasigurno dobro doći taj slobodan dan, a s druge strane samim vlasnicima apoteka će biti isplativije da rade. Vodili smo računa o ekonomskoj isplativosti rada nedjeljom. Kada rade sve apoteke, nije realno da sve posluju pozitivno. Međutim, kada samo jedna apoteka bude radila, ona će zasigurno poslovati pozitivno tu nedjelju, a s druge strane radnici će stići i da se odmore za svoj redovan rad. Znači, da sumiramo, do 13 sati će biti redovno radno vrijeme apoteka, a od 13 do 24 sata nedjeljom u slučaju potrebe na preporuku hitne medicinske pomoći, gdje će biti davan i telefon dežurne apoteke, moći će se pozvati dežurni radnik koji će otvoriti i izdati lijekove pacijentima. Evo, kažete, dakle, da će biti zadovoljni i radnici i vlasnici apoteka, ali ono što je najvažnije i svi naši građani, je li tako, jer ta usluga izdavanja eventualnih medicinskih potrepština i svega ostalog neće biti uskraćena? Neće biti uskraćena. Mi ćemo jednim rješenjem kreirati raspored rada svih apoteka nedjeljom. Kreirat ćemo raspored za narednih 6 mjeseci i taj raspored će biti prikazan na hitnoj medicinskoj pomoći, na svim apotekama, na sajtu opštine Pale, u svim sredstvima javnog informisanja. Tako da će i pacijenti kada dođu i u redovno radno vrijeme u apoteku koja nije dežurna tu nedjelju i ne radi, moće da se informišu koja je to apoteka koja radi te nedjelje i da odu da nabave neophodne lijekove.
Evo, možda smo donekle i odgovorili na to pitanje, ali evo i konkretno da pitamo koji je zapravo cilj donošenja ove odluke i čini mi se da su svi odbornici na posljednjem zasjedanju bili onako jednoglasno je prihvaćena odluka, ali tako svi su bili za to, nije bilo uopšte dileme oko toga da li će biti usvojeno. Uopšte nije bilo dileme za usvajanje ove odluke jer dobijaju i građani, dobijaju radnici zaposleni u apotekama, dobijaju i vlasnici. Mi smo već započeli analiziranje, razmatramo odluku, donošenje odluke o izmjeni radnog vremena koje će se ticati marketa i prodavnica u Palama. Zalagat ćemo se za to i da donesemo odluku kojom bismo definisali i dežurni market u Palama. Na taj način nećemo uskratiti našim sugrađanima, ali i turistima koji dolaze u opštinu Pale, mogućnost da nabave osnovne potrepštine koji su im potrebne, a na isti način vodimo računa i o velikom broju zaposlenih u samim marketima kojima vjerujem da će ta neradna nedjelja itekako dobro doći. Evo samo još jedno pitanje u vezi sa ovom odlukom o apotekama. Kada ona stupa na snagu? Je li ona zvanično stupila na snagu ili će u nekom narednom periodu kada sve definišete ovo o čemu ste pričali ranije, ali će javno svakako biti obavještena? Odluka stupa na snagu 8. dana od dana objavljivanja u službenim novinama grada Istočno Sarajevo. Čim službene novine budu objavljene i odluka stupi na snagu, mi ćemo obavijestiti javnost. Istog tog dana će biti iskazani rasporedi dežurstava na svim ustanovama, zdravstvenim ustanovama i na samoj opštini i sredstvima javnog informisanja, kao što sam rekao. Ali očekujemo da ćemo polovinom aprila već krenuti sa primjenom ove odluke. Vrlo efikasno i vrlo brzo, čini mi se. Tako. Stefane, ukoliko nemate šta da dodate, evo ja bih vam se zahvalio na gostovanju i prvenstveno bih pozdravio tu odluku. Mislim da će svi naši sugrađani i svi naši gledaoci imati koristi jednostavno od toga. I vjerujem ja da hoće i hvala i vama na prilici da govorim. Hvala još jednom za gostovanje. Poštovani gledaoci, evo čuli ste, dakle, dežurne apoteke na području opštine Pale u nekom narednom periodu radit će nedjeljom, ali će samo po jedna biti dežurna, kao što je to i rekao predsjednik Skupštine opštine Pale, gospodin Stefan Stajičić. U narednom periodu svakako ćemo i mi da vas informišemo više o ovoj aktuelnosti.